uživajte u koktelima uz Carpe Diem i Bjelovar Live. Mojito. Za vas. Sastojci za mojito su limeta, smed i šećer, menta, Havana rum. I ovo je pire od borovnice. Mene jako dojmilo kod ovog mojita što je velika razlika što sam pila na primjer na moru i sad tu u Bjelovaru. Osim što je na moru naravno skuplje. Dojmilo mi se to, mislim mene kod mojita općenito boja privlači. U svakom slučaju da, ja sam jako oduševljena i jednostavno ono je stvarno super i kako radite, to mi se jako svidjelo isto. Svaka vam čast, ako mi se sviđa i preporučujem bome svima.